Dobro jutro, želim svima onima koji su uz nas i ovoga kišnog jutra. A pred nama je još jedno izdanje jutarnjeg programa Dobro jutro Hercegovino, samo na vašoj omiljenoj Herceg televiziji. A i ovoga jutra za vas pripremili smo naravno dosta zanimljivih i aktuelnih tema. A tema ovoga jutra i naravno naše gošće nešto kasnije u studiju bit će pionirke ženskog odbojkaškog kluba Leotar. Tako da je na vama samo da se udobno smjestite i ne mijenjate kanal do samoga kraja. A ovo naše druženje započinjemo vremenskom prognozom. Naime, jutros u gradu Trebinju je kišno vrijeme, a trenutna temperatura je 11 stepeni Celzijusovih. A kako nas to vrijeme očekuje u narednim danima, saznaćemo upravo zajedno. Danas oblačno i postepeno svežije sa kišom. Snijeg će padati samo na višim planinama. U drugom delu dana padavine postepeno slabe i prestaju u višim predjelima. Maksimalna temperatura vazduha od 7 na zapadu do 13 na istoku, do 15 na jugu, u višim predjelima od 4 stepena. Tokom dana zahlađenje i minimalna temperatura vazduha bit će uveče od 2 do 10, u višim predjelima od minus 1. Sutra oblačno i hladnije uz slabe i povremene padavine. U nižim predjelima slaba kiša ili susnežica, a u višim predjelima će provejavati sneg, dok će uglavnom suvo biti na jugu. Posle podne prestanak padavina u svim predjelima. Minimalna temperatura vazduha od minus 1 do 5, na jugu do 8, u višim predjelima od minus 5. Maksimalna temperatura vazduha od 3 do 7, na jugu do 10, a u višim predjelima oko minus 2 stepena Celzijusa. Od naše Milice čuli ste kako nas to vrijeme očekuje danas i sutra i nadam se da vam ovo kišno, ali i promjenljivo vrijeme neće uticati prvenstveno na raspoloženje, a onda i na vaše planove. A u nastavku vam donosimo i blok servisnih informacija za grad Trebinje. Naime, ovoga jutra iz Trebinskog vodovoda nisu najavili prekide u vodosnabdijevanju. Iz Elektrohercegovine obavještavaju potrošače da je snabdijevanje električnom energijom uredno. Zatim u hitnoj službi Doma zdravlja u prethodna 24 časa obavljeno je 20 intervencija u ambulanti i 9 na terenu. Iz porodilišta nam javljaju da je noć protekla mirno i bez poroda. A pripadnici teritorijalne vatrogasne jedinice Trebinje su imali 2 uspješne intervencije. A kada govorimo o putevima u našoj regiji ovoga jutra, svi putni pravci su prohodni. To su bile, kao što rekoh, servisne informacije za grad Trebinje za današnji datum. A naravno, ni ovoga jutra nismo zaboravili i na naše drage vozače. Vjerujem da vas interesuje detaljnije stanje na putevima, tako da pogledajmo zajedno izvještaj Automoto Saveza Republike Srpske. Dobro jutro. U Hercegovini i Sarajevskoj romanijskoj regiji pada kiša, dok su u ostalim krajevima Republike Srpske padavine prestale, pa su i kolovozi mokri i klizavi. Vozače upozoravamo na učestale odrone. Savjetujemo oprezno i sporiju vožnju i podsjećamo da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Na putevima na kojima se izvode radovi, privremeno postavljena signalizacija reguliše saobraćaj. Izdvajamo magistralne puteve Gradiška, Nova Topola i Čatrnja Gradiška na ulazu u Gradišku, zatim Dobropolje Miljevina, Vlasenica, Han Pjesak, Sokolac i Razboj Rudanka, prevoj Ljeskove vode. Zbog većeg odrona i dalje u prekidu odvijanje saobraćaja na dionici magistralnog puta Crna Rijeka – Jajce, a vozila se preusmjeravaju na alternativni pravac preko Mrkonjić grad. U Federaciji Bosne i Hercegovine sanacioni radovi aktuelni su na magistralnim putevima Jablanica-Mostar, Novi Travnik-Bugojno, Bilješevo-Lašva, Čvljanovići-Nišić i Ključ-Sanski most. Na graničnim prelazima u putničkom saobraćaju nema dužih zadržavanja. I na kraju, da napomenem, Automoto Savez Republike Srpske sa 48 automoto društava u saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova, Ministarstvom saobraćaja i veza, Agencijom za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske i jedinicama lokalne samouprave i ove godine od 13. decembra sprovodi preventivnu kampanju pod nazivom Lako je alkohol odbiti. Cilj ove tradicionalne kampanje je povećanje bezbjednosti saobraćaja u Republici Srpskoj, odnosno smanjenje broja vozača koji u saobraćaju
učestvuju pod dejstvom alkohola. Ovog jutra iz Automoto Saveza Republike Srpske javila vam se Olga Borjanović. Srdačan pozdrav i do slušanja. A sada je došlo vrijeme i za najnovije jutarnje vijesti. Naime, predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik prisustvovat će danas u Banja Luci promociji projekta fondacije Vizuelni arhiv srpskog stradanja. Projekat je realizovan u saradnji sa Republičkom organizacijom porodica, zarobljenih i poginulih boraca i nestalih civila, a pod pokroviteljstvom predsjednika Srpske. Zatim, u poslijepodnevnom dijelu skupštinskog zasjedanja grada Trebinja, sve tačke dnevnog reda usvojene su bez rasprave sa 15 glasova za, koliko je i bilo prisutnih odbornika. Skupština grada prihvatila je plan utroška sredstava ostvarenih po odnosu prihoda od posebnih vodnih naknada za 2024. godinu. Budžetom grada za narednu godinu planirana su sredstva u iznosu od 500.000 maraka, od čega je polovina namijenjena za izgradnju komunalne infrastrukture, oborinske i fekalne kanalizacije te vodovodne mreže. Zatim, na evidenciji Biroa za zapošljavanje Trebinje trenutno je 236 nezaposlenih demobilisanih boraca svih kategorija. A u razgovoru sa Gradskom boračkom organizacijom prioritet u zapošljavanju ćemo dati za 135 borca koji su stariji od 50 godina i još uvijek 41 dijete poginulih boraca nije zaposleno. U cilju što boljeg iznalaženja rješenja, menadžment grada je održao sastanak sa privrednim subjektima koji su iskazali spremnost da u skladu sa svojim potrebama zaposle određeni broj lica iz ovih kategorija. I ta aktivnost je u toku, rekao je Miodrag Novokmet, načelnik odjeljenja za boračku i socijalnu zaštitu. Zatim, Dom zdravlja profesor dr. Savo Bumbić u Gacku uručen je biohemijski analizator, a to je donacija Srpsko-Alameričke medicinske asocijacije i Sjedinjenih američkih država, na čijem je čelu dr. Ivan Aksentijević. I za kraj, iskoristila bih priliku da najavim da će promocija knjige Bastadur književnice Jasenke Lalović biti održana u Muzeju Hercegovine 15. decembra sa početkom u 20 časova. Kao i trilogije Brda od pelina, koja je posvećena crnogorskoj ženi, roman Bastadur, samo 7 dana od izlaska iz štampe predstavit će se publici upravo u našem gradu. To su bile vijesti koje su obilježile ovo jutro. O postignutim rezultatima u prvoj polusezoni ovoga jutra razgovaramo sa pionirkama ženskog odbojkaškog kluba Leotar, Sarom Milojević, Nađom Drapić, Anjom Đuricom i Anđelom Pejović. Dobro jutro i dobrodošli u studio Herceg Televizije. Dobro jutro. Evo, za početak razgovora voljela bih, evo, za sve naše gledalce da nam kažete koliko dugo se bavite ovim sportom i zbog čega ste se baš odlučili za odbojku. Odbojkom se bavim već 7 godina, dakle od drugog razreda osnovne škole. Za odbojku sam odlučila to što sam voljela da igram na televizoru i pokušala sam da se iskusim u ovom sportu. I reci mi, kako ti se sviđa, da li si zadovoljna? Jako sam zadovoljna. To je najbitnije. Dobro jutro i tebi. Evo da čujemo zbog čega odbojka je, šta ti se toliko svidjelo u ovom sportu? Odbojku treniram već 5 godina. Kao mala sam krenula da je treniram. Ali sam prestala bila, pa sam se opet bila vratila i odlučila sam da zauvijek ostanem. Sve dok budeš imala snage i volje, dok je tu tim, ti nećeš odustati. To mi je drago da čujem. Evo, dobro jutro i tebi, da čujemo neko tvoje iskustvo. Pored toliko sportova, šta te to privuklo da se upišeš i da treniraš upravo odbojku? Pa, dobro jutro i vama. Odbojku treniram već 5 godina, dakle od 3. razreda osnovne škole. Pa bila sam u dvojnici više sportova, počela sam da se bavim školom sporta i nakon razgovora sa trenerom, on me odveo na odbojku, na moj prvi trening i on mi je dan danas trener. E, pozdrav onda i za trenera ovom prilikom.
Evo, dobro jutro i tebi. Šta je to zbog čega se baviš odbojkom i koliko dugo? Dobro jutro. Pa, odbojkom se bavim već 5 godina, 3. razreda. Odbojkom sam se, prvo sam se počela baviti školom sporta, pa poslije toga me trener sam razgovarala i odlučila sam da se upišem odbojku i dan danas treniram odbojku. I taj isti trener koji me doveo danas me trenira. Svaka čast. Evo, ajde malo da otkrijemo našim gledalcima kako se to zapravo kod vas odvijaju treninzi, koliko puta sedmično, kako sve postižete i šta je to što učite generalno pored vještina odbojke, šta je to što učite na ovim treninzima? Pa trening imamo 4 puta sedmično, pripremamo se za utakmice i želimo da postignemo što bolje rezultate. Odbojka nas je naučila timskom radu, zato što jedino kada sve radimo i kada se sve zalažemo možemo da postignemo neki rezultat. Evo Nađa, kako ti postižeš sve svoje obaveze, toliko treninga, nije ni malo 4 puta nedjeljno ići na treninge i obavljati sve što je potrebno? Pa, pored škole, odbojka mi je isto, odbojka mi je kao obaveza. Baš volim taj sport i volila bi da se u budućnosti krenem nastaviti dalje sa njim. Da. I također treniramo naporno i 4 puta sedmično. Evo da vidimo šta to obuhvataju nekako vaši treninzi i šta je to što vas odbojka uči? Pa odbojka nas uči prije svega timskom radu, nekako drugarstvu i trudimo se na treninzima, treniramo jako da bi postigli što bolje rezultate. Evo čuli smo da su treninzi intenzivni 4 puta nedjeljno. Šta je možda tebi najteže na ovim treninzima ili s obzirom da imaš toliku ljubav prema odbojci, sve ti to nekako lako pada? Pa sve mi to lako pada, stižem i školu i odbojku i volim da treniram. Svaka čast. Evo kao što ja volim da kažem, nekako je bliži se kraj ove 2023. godine, vrijeme je kada se sumiraju utisci i rezultati, pa bih voljela evo zajedno nekako malo da prokomentarićemo takmičenja na kojima ste bili i rezultate koje ste ostvarili u ovoj 2023. godini. Pa učestvujemo na pionirskom prvenstvu, trenutno smo 3. na tabeli, a sada će biti pauza i u februaru nastavljamo sa utakmicama. Evo Nađa, znam da ste igrali i protiv Gacka, da ste osvojili odlične rezultate. Kako ste generalno zadovoljni tim utakmicama i kakva je bila konkurencija? Pa konkurencija je bila jaka, ali svaki put sam mogla sve bolje i bolje. Svaki put je moglo sve bolje i bolje, ali ja sam zahvalna što smo 3. na tabeli. Zahvalna sam i svom klubu i timu. Evo, recite nam, šta je po to nešto po vašem mišljenju što vas je izdvojilo i što vas je dovelo da pobjedite ženski odbojkaški klub iz Gacka? Pa ja tu utakmicu nisam bila, bila sam bolesna, ali svakako mislim da je tu pobjedio neki timski rad i zalaganje. Evo, nadam se da si ti onda bila na toj utakmici, pa da čujemo malo i tvoje utiske, da nam preneseš kakva je to atmosfera bila. Bila sam na utakmici, pobjedili smo sa rezultatom 3-0. Taj timski duh i borili smo se da ih pobjedimo i uspjeli smo. Evo, rekli ste da imate malu pauzu sada, pa onda vam opet, da kažemo, slijedi naporni treninzi i utakmice. Pa evo da čujemo neke vaše planove i želje za naredni period. Pa svi želimo da što više napredujemo i da nastavimo da treniramo i da u budućnosti postižemo što bolje rezultate. U februaru koje vas to utakmice očekuju? Utakmica protiv Hercegovca iz Bileće i protiv Omladinskog odbojkaškog kluba Leotar. Evo, voljela bih onda da čujemo i neke možda tvoje želje za naredni period. Pored toga da budete što bolje i naravno da pobjedite odbojkaški klub iz Bileće u februaru. Pored toga ja se nadam da ću možda nekad u budućnosti zaigrati u seniorskoj odbojci i možda da ću se ostvariti kao profesionalni igrač u odbojci. Svaka čast. Evo da čujemo i tvoje neke planove, želje i ciljeve za naredni period. Pa želje su mi da postanemo još bolje nego što smo sada, da također nekada zaigramo u seniorskoj ekipi. I ono što vas nisam pitala, da li možda neko od vas ima nekog uzora u sportu? Ja. Da, moj cilj je
da krenem Tijana Bošković je moj uzor i moj cilj je da krenem njenim stopama. Šta je ono da pratiš njenu igru, šta je ono što se možda dopada kod nje i što bih voljela možda i da ti primjeniš i u svojoj igri? Svaki put kada osvečuje, svaki put osvoji poen. I vola bi ja tako isto. I da budem kao ona najbolja. Iza svakog uspjeha svakako stoji trud, rad i zalaganje. I vjerujem da ćete i vi trudom i radom i čak i odricanjem dostići određene rezultate i da ćete biti kao Tijana Bošković. I evo, šta biste, neka od vas koja želi, šta biste poručili mladim djevojkama koje možda razmišljaju koji sport da upišu? Zašto baš da se bave sportom i zašto baš, na primjer, odbojka? Koja će od vas? Najviše radi druženja, pa tek onda radi odbojke. Eto što se svi vamo lijepo družimo i na trenizima i na utakmicama, a odbojka je tek u drugom planu onda. A sa druge strane, koliko vas, da kažem, ovaj sport uči i zdravom načinu života, pored druženja, pored rezultata, koliko vas uči i zdravom načinu života, koliko vas uči da imate obavezu i da budete i odgovori na neki način? Pa nekako odbojka mi je pomogla da rasporedim svoje vrijeme i da znam da uvijek imam neku obavezu, da postanem odgovornija i da kako bi da postanem odgovornija. Svaka čast, evo i za kraj, zaista od srca da vam poželim sjajne rezultate i sve najljepše kako za završetak ove 2023. ali tako sve najljepše vam želim i u sljedećoj godini. Naravno da opet dobijemo informaciju da ste ostvarili sjajne rezultate, da ste nastavile vrijedno da trenirate i da radite. I hvala vam što ste ovoga jutra i po ovako kišnom danu ipak izdvojili vrijeme da dođete u naš studiju. Hvala vam još jednom i puno sreće. Hvala. A mi, dragi gledaoci, kao što ste čuli, to su bile naše pionirke ženskog odbojkaškog kluba Leotar. Čuli ste koje su rezultate ostvarile. Treba svi zajedno nekako da im pružimo podršku i u 2024. kako bi nastavile da nižu sjajne rezultate. A mi sad idemo na kratak blok reklama, a nakon toga se slikom ponovo uživo vraćamo u studio Herceg televizije i nastavljamo naše druženje sa najaktuelnijim temama. Supernova praznična čarolija ti donosi nezaboravne filmske trenutke. Uživaj u poklon Superstar videoteci i Max TV paketu. Srećni praznici! Supernova. U svemu super! Pomaže Bog, braćo i sestre. Kupovinom prirodnog soka Agape pomažete radu Fondacije Sveti Vukašin. Praznici nas raduju, jer imamo više vremena za sve do kojih nam je stalo. Za još radosnije trenutke uz najbolje TV pakete i filmske maratone, odaberi praznični popust. I sjajne televizore na rate. Mtel. Imate prijatelje. Uštedite na računu za struju. Kako?
Lako! Instalirajte solarne panele na vaše krovove i sami proizvodite struju za svoje domaćinstvo. Pozivamo 50.000 domaćinstava da postanu kupac proizvođač električne energije. Zainteresovana domaćinstva mogu da posjete jedan od 45 šaltera javnog snabdjevanja širom Srpske ili nazovite 059-279-819 i 059-279-866. Sjelice na sunce. Vaša elektroprivreda Republike Srpske. U butiku Upeko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta. Bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova: Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. Dragi gledalci, nakon kraćeg bloka reklama, slikom smo ponovo uživo u studiju Herceg televizije. Ukoliko ste nam se možda tek sada priključili, vi gledate naš jutarnji program. A mi nastavljamo naše druženje sa najaktuelnijim temama iz našeg grada. Naime, juče je na 21. zasjedanju Skupštine grada Trebinja većinom glasova usvojen rebalans budžeta grada za 2023. godinu u iznosu od 39 miliona, što je za 2,27% manje u odnosu na usvojeni budžet. Zatim, većinom glasova usvojena je odluka o izmjeni odluke o izvršenju budžeta grada za 2023. a Skupština grada prihvatila i program rada Skupštine grada Trebinja za 2024. godinu. Međutim, sami početak zasjedanja obilježen je bojkotom pojedinih predstavnika opozicije. U toku je sjednica Skupštine grada Trebinja. Većinom glasova Skupština je usvojila rebalans budžeta grada za 2023. godinu u iznosu od 39 miliona 160 hiljada konvertibilnih maraka, što je za 2,27% manje u odnosu na usvojeni budžet. Međutim, sami početak zasjedanja obilježili su česti prekidi u radu zbog zviždanja opozicionih odbornika. Nebojša Milišić, odbornik Liste za pravdu i red, izjavio je da je opozicija izrazila bojkot zviždanjem zbog toga što nije izabran potpredsjednik Skupštine grada, a to, prema njegovim riječima, skupštinska većina neće da učini, što je, kako kaže, protivzakonito. Ovdje se radi o teroru većine nad manjinom i mi nemamo druge mogućnosti. Statut grada Trebinja i poslovnik ove skupštine propisuje da skupština mora imati predsjednika i jednog potpredsjednika. Imam pored sebe borca i ratnog vojnog invalida kojeg smo mi predložili da bi skupština radila u skladu sa zakonom da bude potpredsjednik skupštine. Međutim, oni neće da ga izaberu, oni se vade na komisiju. Predsjednik Skupštine grada Trebinja Dragoslav Banjak rekao je da je ovo planiran način da se ometa rad Skupštine u predizborne svrhe, te da se ne dovodi u pitanje procedura delegiranja i glasanja o izboru potpredsjednika Skupštine grada. Neću da komentarišem kakvi su ovo izlivi neprihvatljivog ponašanja. U više navrata sam pokušavao da ukažem da ukoliko postoji potreba da se skrene pažnja ili da se pokrene procedura da se utvrdi da li je nešto eventualno urađeno ili nije urađeno na zakonit način, naravno postoji način za to. Ja sam na početku rekao da bez obzira šta god pokušavali, znam da je konačan cilj da odbornici za pravdu i red budu udaljeni iz Skupštine, to im je apsolutno jedini cilj, da bi se možda predstavili kao neka vrsta žrtava, a pritome nisu spremni da se suoče sa tačkama dnevnog reda koje su
danas propisane. Luka Petrović, predsjednik kluba odbornika Saveza nezavisnih socijaldemokrata, rekao je da je prvi put u istoriji grada iskazano ovakvo nedolično ponašanje opozicionih odbornika. Petrović je dodao da danas treba da bude usvojen budžet grada za narednu godinu, gdje prednjačimo u odnosu na druge lokalne sredine koje nisu ni nacrte budžeta izglasali. Pojedinci iz opozicije ne znaju ni šta je poslovnik, ne znaju ni šta je pravilnik, ne znaju ni šta je zakon. Ne znaju ni šta je statut ovoga grada. I čak se priča o poslovanju, o poštovanju. Zna se vrlo jasno, ako se poslovnik krši, a izgleda treba obuku raditi tokom cijelog perioda mandata ovoga, koji vjerujem da im narod više neće pokloniti, znači ako se poslovnik krši, imate pravo da prijavite povredu poslovnika, javite se, zašto je prekršen poslovnik, tražite da se izglasa ili ne izglasa i završena je tačka. I odbornici Bojan Šapurić, Jovica Vlatković, Milan Filipović i Đorđe Miljanović iskritikovali su današnje ponašanje opozicije i istakli da ne podržavaju ovakav vid političke borbe. Nekada smo gledali Bilečku skupštinu, posle toga skupštinu grada Banja Luke, a ovo je danas vrhunac ludila. Ovakvo ponašanje je sramota opozicionih odbornika. To govori o njihovom doprinosu, a mi idemo dalje u razvoj Trebinja, rekao je gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić. Da se izvinim u ime grada Trebinja onim pojedincima koji su danas sebi dozvolili za vrijeme posta da rade ovo što su radili. Ali s obzirom da im vođa kritikuje i patrijarha i sveštenstvo i svakog živog, onda mi ne čudi. Ali nemojte onda da izdvajamo te pojedince, da kažemo da neko priča ovako, neko onako, nego oni su danas upravo dokazali ko su oni i šta u stvari oni predstavljaju ovdje u gradu Trebinju. Građani Trebinja, što je veoma važno, su to prepoznali i danas se, već sam dobio određene pozive i komentare, da li je ovo moguće da ljudi sebi dozvole prije svega. Vjerujte, ovdje je veličina naša i veličina i predsjednika i skupštinske većine ovdje što smo slušali i izglasali dnevni red koji je za razvoj grada Trebinja. Glasamo je danas o najvećem budžetu grada Trebinja do sada, a samo prije 7 godina je bio duplo manje je bilo novca za projektovanje. Kao što sam rekao na jednoj od posljednjih skupština, sve do jedan tender. Ako ima neka sumnja, članovi komisije neka budu oni koji sumnjaju. Većinom glasova usvojena je i odluka o izmjeni odluke o izvršenju budžeta grada za 2023. godinu. Skupština grada prihvatila je i program rada Skupštine grada Trebinja za 2024. godinu. 5 zaslužnih radnika iz oblasti obrazovanja i vaspitanja, dobitnici su Svetoslavske nagrade za 2023. godinu, odlučila je danas jednoglasno Skupština. Priznanje koje nosi ime prvog srpskog prosvjetitelja dodijeljeno je Miroslavki Mici Milošević, profesoru biologije u Centru srednjih škola Trebinje, i Divni Spajić, profesoru engleskog jezika i književnosti u gimnaziji Jovan Dučić Trebinje. Svetoslavska nagrada odlukom Skupštine bit će uručena i Stani Ćuk, nastavniku biologije i hemije u osnovnoj školi Sveti Vasilije Ostroški i Tvrdoški Trebinje, Mileni Vico, pedagogu i pomoćniku direktora u osnovnoj školi Jovan Jovanović Zmaj Trebinje, kao i posthumno Stevanu Vukomanoviću, nastavniku razredne nastave, pomoćniku direktora i direktoru u osnovnoj školi Vuk Karadžić Trebinje. Fondacija Slobodan i Margaret Galeb poslala je na adresu grada Trebinja pismo namjere o izgradnji zgrade centra za socijalne kategorije o njihovom trošku, kao poklon našem gradu. Skupština je dala saglasnost gradonačelniku da naloži sve neophodne procedure vezane za realizaciju ovog projekta. U pitanju je nova zgrada Centra za socijalni rad sa svim onim prostorijama koje su neophodne da bi to funkcionisalo na najbolji mogući način. Ono što je njihova želja u razgovoru sa njima je da bukvalno od temelja do krova projektom takozvanom ključ u ruke predaju objekat gradu Trebinju i da bude to njihova zadužbina. Smatram da je to veoma značajno i otprilike je procijenjena vrijednost je oko 2,5, možda čak i do 3 miliona konvertibilnih maraka. Obaveza grada Trebinja ili eto kako već nazvati, naravno sa radošću prihvaćeno je da se odabere lokacija, da se plati renta i troškovi uređenja koji pripadaju nama, jer će objekat u krajnjem slučaju koristiti našim ljudima i isto tako bilo koja druga mogućnost ako se bude mogla iskoristiti po pitanju i odbijanja PDV-a ili šta već u skladu sa zakonom bude neophodno, tu smo maksimalno da izađemo u susret jer smatramo da je ovo za svaku pohvalu. Kompletan sadržaj, ono nešto jeste što je sada možda ni na više lokacija,
lokacija, jer znate i sami da imamo objekat za starije osobe u kasarni, da imamo zgradu koja je trenutno u samom centru grada gdje baš nisu uslovi kako bi trebalo, tako da to sad treba upravo da bude sve na jednom mjestu i sve u skladu sa svim zakonskim procedurama, a da kažem shodno vremenu u kom živimo, naravno da bude i moderno i isto tako ono što sam razgovarao sa njima, žele i oni da vide o porodicu na okupu i da dok roditelji na neki način tu neko vrijeme koriste da popiju piće sa njima, dragim ljudima, ujedno paze i gledaju svoju djecu koja su u igraonicama ili bilo gdje drugo. Ovo vam prenosim čisto njihovu ideju koju su zamislili i ja se nadam, opet nema razloga u sumnju, da ćemo to zajedno uspjeti da realizujemo, a sve u skladu sa zakonom da bude. Radi se o regulacionom planu za sad polje, znači to je bivša kasarna otprilike, detaljne informacije ćete dobiti sigurno u narednom periodu, a ovo narednom periodu kažem ona iz razloga jer i nama je cilj da to čim prije počne, a i njima je bukvalno želja da početak radova bude u februaru sljedeće godine. Gradonačelnik Trebinja Mirko Ćurić nakon održane sjednice lokalnog parlamenta obrazložio je iznos usvojenog budžeta za narednu godinu i naglasio da je planirano zapošljavanje oko 300 ljudi u 2024. godini kroz razne programe. Ovo je rekordan budžet i kao što ste čuli iznos je 47 miliona i otprilike 200 hiljada konvertibilnih maraka. Smatram da je to veoma značajno. Isto tako, znači osim onog nekog dijela koji se vidi ovdje u budžetu, osim tog dijela imamo i podršku Svjetske banke, Europske investicione banke za projekte, tako da grad Trebinje u 2024. godini, što direktno, što indirektno, će pratiti preko 20 miliona investicija. To smatram da je veoma značajno, razvojno za grad Trebinje. Isto tako, ono što je značajno, što smo podržali danas u budžetu, je otprilike oko 1,5 milijuna konvertibilnih maraka novca, što je izdvojeno za podršku samozapošljavanju i pripravničkom stažu. To je nešto što do sada nikada nije bilo. Ono što je stav gradske uprave, zajedno naravno sa skupštinskom većinom, sa koalicijom, je da podržimo one ljude koji žele prije svega i da se samozaposle, čak iznosom do 40.000 konvertibilnih maraka ako je u pitanju proizvodnje. Ovo do 40.000 naravno govori i da imaju pravo da apliciraju neki drugi koji su možda u nekim manjim poslovima, ali isto tako shodno poslu vjerovatno će iznos da bude manji. Naša procjena je otprilike kroz ove projekte, što direktno, što indirektno, da u 2024. godini se zaposli preko 300 ljudi. Također ono što je veoma važno, veliki broj programa podrške porodici koji je bio i dalje, koji je bio aktivan u ovom trenutnom periodu, smo pripremili da podržimo i u 2024. godini. Naravno, tu je i što se tiče kapitalnih investicija, podrška putnoj infrastrukturi, komunalnoj infrastrukturi. Ovo komunalna infrastruktura planirali smo isključivo da uložimo u one neke nove parcele, prostore gdje bi naši sugrađani mogli da kupuju parcele, da grade objekte. Na redovnoj konferenciji Policijske uprave Trebinje predstavljen je izvještaj o radu za novembar 2023. godinu sa uporednim pokazateljima iz prethodne godine. Stanje bezbjednosti na području koje pokriva ova policijska uprava ocijenjeno je zadovoljavajući. Prema riječima Siniše Lakete, načelnika Policijske uprave Trebinje, stanje bezbjednosti na području ove uprave za mjesec novembar je zadovoljavajuće. Laketa je naveo da su registrovana 24 slučaja narušavanja javnog reda i mira, 29 saobraćajnih nezgoda i 28 krivičnih djela, kao i jedno krivično djelo izazivanja opšte opasnosti u Lastvi, koje je policija rasvijetlila u roku od 24 časa od prijave. On je apelovao na sve roditelje da tokom praznika ograniče djeci upotrebu pirotehničkih sredstava, čija je kupovina zabranjena maloljetnim licima. Iskustvo iz prethodnog perioda nam kaže ukoliko se ova sredstva upotrebljavaju na način koji nije propisan i licima kojima to nije dozvoljeno, da može dovesti do tjelesnih oštećenja. Shodno tome je također i prodaja pirotehničkih sredstava je regulisana zakonskim propisima pozitivnim, te svaki vid prodaje koja je nezakonita, policijski službenic Policijske uprave Trebinje će sankcionisati zakonom predviđen način. U sklopu ovoga svega i provodimo akciju Petarde nisu igračke, o čemu je također javnost informisana. Također u toku je kampanja Lako je alkohol odbiti, koja se odnosi na učesnike u saobraćaju. S
obzirom na predstojeće praznike, apelujemo na sve učesnike u saobraćaju da ne sjedaju za volan u alkoholisanom stanju, te da će policijski službenici policijske uprave Trebinje, bez obzira na praznike, reagovati i pristupati, primjenjivati zakonom propisana ovlašćenja, a na bezbjednost svih nas koji učestvujemo u saobraćaju, kako vozača, tako i pješaka. Načelnik sektora kriminalističke policije Ljubomir Supić rekao je da je ukupno rasvjetljeno 89% ili za 16% više krivičnih djela nego u istom mjesecu lani, a po nepoznatom počinio 78%. On je istakao da je ova policijska uprava u novembru evidentirala 28 krivičnih djela, od kojih se na opšti kriminalitet odnosi 23, na zloupotrebu droga 4 i na bezbjednost javnog saobraćaja jedno djelo. Nadružnim tužilaštvima podnesena su 21 izvještaj protiv 19 lica, a od ukupnog broja prijavnih lica 4 su povratnici. Broj krivičnih djela po poznatom izvršiocu je 15, dok je broj krivičnih djela po nepoznatom izvršiocu 13. Od evidentiranih 13 krivičnih djela rasvjetljeno je dokumentovano 11 krivičnih djela. Policijski službenici ove policijske uprave su podnijeli 11 izvještaja o preduzetim mjerama i radnjama. Načelnik sektora policije Miodrag Janković rekao je da su u novembru evidentirana 24 slučaja narušavanja javnog reda i mira, ili 14% više, za koje je prijavljeno 30 lica, od kojih 5 povratnika i 1 maloljetnik. U ovom periodu dogodilo se 29 saobraćajnih nezgoda, što je manje za 5 saobraćajnih nezgoda u odnosu na isti mjesec prošle godine. Napominjem da nije bilo saobraćajnih nezgoda sa smrtnim posljedicama kao ni u uporednom periodu. Od ukupnog broja 2 saobraćajne nezgode su za posljedicu imale teže povrijeđeni lica, 5 saobraćajnih nezgoda sa lakše povrijeđenim licima i 22 nezgode su imale za posljedicu manju materijalnu štetu. Janković je dodao da je u saobraćajnim nezgodama učestvovalo 55 vozila ili za oko 6% manje nego u istom mjesecu prošle godine. U Muzeju Hercegovine u Trebinju sinoć je održana promocija knjiga Vojvoda Mića Ljubi Bratić Hercegovac i gromoglasno amazonstvo jedne holandske frajle, Žana Merkus, holandskog istraživača i istoričara Renea Gremoa. Nakon izbijanja tog ustanka koji je poznat ovdje kao Nevesinska puška i u tom veoma historijskom bitnom borbi ustanku srpskog naroda protiv turske vladavine, dve osobe su bile veoma bitne, izuzetne su bile, dobile su dosta pažnje sa strane medije tog doba i to je bio na prvom mjestu Mićo Ljubi Bratić, čovjek odavde iz okoline Trebinja i bio je vojvoda naravno i Holandjanka, moja sunarodnikinja Žana ili Jovanka Merkus i ona je bila došla ovamo ispirisana kristijanskim idealama i on je pokušavala da pomogne ovašnji narod u borbi protiv ugnatača, protiv tih Turaka, ali on je bila baš ispirisana kristijanstva, on je se nadala, on je u stvari bila uverena da će se Boži sin vratiti na zemlju i pretog je bila napravila palatu kod Jeruzalima u toj nadi da će, ako se Boži sin vrati na zemlju, da on može tamo da bude u toj njenoj palati i do tog trenutka sledbenici tog vjerovanja, po njenim rečima pravim vjernicima, oni su mogli da žive tamo u toj palati sve dok, u njenom trošku, sve dok Boži sin se ne bude vratio.
i to je mnogo bitno jer se često zaboravlja ovdje što se nje tiče, što se tiče njenih vjerskih pobuda, od čega je, iz kakvog mentaliteta, kakvih ideja ona je ovdje došla. Bila je prebogata i to je svakako išla njoj u prilog ovdje, jer, na primjer, Mičuljub Radić nije imao kinte, kako se kaže, i ona je imala suviše. Ona je bila čerka holandskog glavnog guvernera istočne Indije, tadašnje Indonezije, i otac je bio tako na dobrom položaju, ali pogotovo njena majka je bila prebogata. Ona je bila čerka prebogatog holandskog doseljenika. Ja sam antropolog, etnolog, i počeo sam ovdje da se bavim u Beogradu 80-ih godina, da istražim iz Beograda taj običaj, narodni običaj u određenim zabačenim krajevima Crne Gore, Kosova i Metohije, gdje su žene, ženska djeca pružala mušku ulogu u porodici. I čitajući vašu literaturu u tom sada skoro iz toga običaja skoro nema, ali čitajući tu literaturu sam u nekoj fusnoti čitao da je neka Holandžanka ratovala ovdje u muškom, da kažem, izdanju na konju, i onda sam se pitao, tada bio sam u šoku, kako je da moguće da ipak mislim da ja nešto znam o historiji, holandskoj historiji, pogotovo što se tiče zanimljivih holandskih žena, da ja ništa o toj ženi ne znam. I onda je počelo. Onda sam došao do nje i na početku sam nešto sasvim ovlaš od njoj napisao, nešto za dokumentarac, tako nešto, ali vremenom sam sto više otkrio i izvor od njoj. I evo, posle toliko tih godina ima ovdje bar jedna knjiga, jer mislim da je i ona to zaslužuje svakako, i Mićo. A sada prelazimo na sportske vijesti, tako da u nastavku vam donosimo i jednu takvu priču našeg kolege Ratomira Mijenovića. Košarka se ponovo vratila u Bileću. Lako i ubjedljivo, sinoć su košarkaši Hea u Bileći savladali ekipu OKK Slavija 2 iz istočnog Sarajeva rezultatom 76-54 u utakmici trećeg kola druge lige Republike Srpske PKO Sarajevo Romanija Hercegovina. Od samog početka Bilećani su nametnuli svoj tempo i rutinski došli do treće uzastopne pobjede u šampionatu. Nakon dugo godina Keo se ponovo vratio. Kako je atmosfera u ekipi, kako je atmosfera u Bileći? Atmosfera je očekivana na visokom nivou. Znači, prvi izlazak poslije 4 godine na teren bio je fenomenalan. Vi očekuju da će Keo se vratiti u prvu ligu Republike Srpske, da li optimisti? Tako je, naravno. Prva liga, ništa drugo, ne dolazi u opciju. Kako ste prošli ovim prvim kolima? U prvim kolima kako ste prošli? Dvije pobjede. Dvije utakmice, dvije pobjede. Sada Jasko ovdje. Da. Očekujemo pobjedu i danas i za vikend protiv Nevesna. Ko će biti najveći rival? Vidit ćemo. Prati nas Bijeljina. Znači, vi ste spremni, imate želju. Prvo igrate na nivou PKO, a onda razigravamo. Tako je, onda razigravamo sa ostalim regijama. Nadamo se najbolje, ulazku u prvu ligu. Spoj mladosti i iskustva. Tako je. Ko je najiskusniji? Slobodan Savić. Najstariji i najiskusniji. A najmlađi? Najmlađi. Trenutno ovdje Bojovića, ima nas još u klubu, ima još mlađi. Puno sreće i hvala na to. Hvala vama. Najviša, evo nas na povratku ekipe nekad Hercegovaca, sada Akea. Kako izgleda povratak, kako izgleda atmosfera u klubu, je li sve spremno za povratak u prvu ligu Republike Srpske? Ja to već prejudiciram. Pa, nadamo se. Ako bude zdravlja, malo sportske sreće i s ovim kvalitetom koji imam, ja se iskreno nadam da ćemo se vratiti tamo gdje pripadamo. Atmosfera je više nego dobra. Za sad Bogu hvala, momci tu koji se znaju dugo godina, koji su igrali zajedno, znači imamo broj igrača iz Bileće, imamo playmakera iz Gacka, i to je ono što je inače
bio uvijek cilj da se afirmišu domaći igrači. Imamo i mlađih igrača koji će vremenom pokazati šta znaju, tako da za sada sve ide po planu. Da li je viđeno u prvim porima neki nedostatak, kao i činjenica, ekipa je poprilično iskusna, a ima baš i dosta mladih igrača? Pa ima, to je, pa što se i kaže, spoj iskustva i mladosti, međutim uvijek ima grešaka, uvijek može bolje, pogotovo u igri u odbrani. Ali ti igrači su, većina njih je imala i pauzu od 2-3 godine aktivnog igranja, tako da su još uvijek u grču. Ali s obzirom na kvalitet koji posjeduju, ja se nadam da će kroz utakmice to doći na svoje mjesto. Gledamo sada pogled na tribine, poprilično puna sportska dvorana, imamo u vidu da je danas lijeda radni dan i da se igra Liga šampiona. Puna sala i puna, tako da je. Pa prvo kolo je bila puna sala, međutim, tako je kolo. Takve su propozicije, smo morali igrati danas, a potrefilo se da i Crvena zvezda igra utakmicu. Mada, ja se nadam, u sljedećim utakmicama će biti još više ljudi. Sirena je pokazala da moraš na kuku, hvala i puno što ti želim. Hvala vama. Već u subotu bileski Heo dočekuje OKK Velež utakmice četvrtog kola, ali po svemu sudeći, Bilećani su glavni favoriti za razigravanje za plasman u prvu košarkašku ligu Republike Srpske. Iako je jučer bio radni dan, a igrala se i Liga šampiona, Bilećani su u velikom broju napunili dvoranu, a utisak je dodatno pojačala i nova himna košarkaškog kluba Heo, čiji je tekstopisac predsjednik kluba Andrija Vujović, a aranžman je uradio Bilećanin Stefan Denda. Bileća se vratila košarci, košarka se vratila u Bileću. Trebinjac judista Leotar Božidar Vučurević proglašen je za najboljeg sportistu godine u Republici Srpskoj. Nakon 9. i 3. mjesta na ranijim listama za izbor najboljeg sportiste godine, džudista Leotara Božidar Vučurević sada se našao na vrhu liste 69. izbora Glasa Srpske, što je kruna sjajnih rezultata koje je ostvario u ovoj kalendarskoj godini. Vučurević je drugi džudista koji je proglašen za najboljeg sportistu Republike Srpske, a zanimljivo je da je prvi bio njegov sadašnji trener Mitar Mrdić. Veliku zahvalnost dugujem ljudima koji su mi bili podrška na ovom putu i bez kojih ne bi uspio. A to su prije svega judo klub Leotar Trebinje i grad Trebinje, judo savez Republike Srpske na čelu sa predsjednikom Draženom Subotićem, treneru Mitru, svim mojim sparing partnerima, prijateljima, drugarima, mojoj porodici. Na drugoj poziciji je odbojkaš Nikola Drljić, zatim slijedi karatiskinja Marina Kurteš. Na četvrtoj poziciji je košarkaš i gokej Kosta Kondić, dok je peti strijelac Matej Rašić. Na šestoj poziciji je teniser Andrej Nedić, sedmi atletičar Uroš Gutić. Osma pozicija pripala je kickbokseru Nikoli Drobnjaku, dok je deveti rukometaš Vladimir Stanković, a deseti fudbaler Nikola Ćetković. Jedan od 10 najperspektivnijih sportista je Filip Marinković, koji trenira jiu-jitsu. Nakon ove cijele jedne veoma uspješne godine, ovo je samo sama kruna na čitav ovaj uspjeh, rad i trud. Kakva godina je na izmaku, koliko si zadovoljan rezultatima koji su postigao u toku ove godine i kakve su ambicije za narednu? Pa izuzetno, svakako ova godina je išla jednom uzlaznom putanjom, te se ja nadam samo u sljedećoj godini još s boljim rezultatima. Pored 10 najboljih sportista dodijeljena je i nagrada za najboljeg trenera. Pripala je Slobodanu Kecmanu, koji je vodio juniore i gokej do titule u FIBA ligi šampiona. Ovo je sigurno jedan podstrek za dalji rad i sigurno da nije mala stvar. Ovom prilikom se zahvalio svim ljudima koji su, tako reći, bili moja podrška, moje porodici, svim ljudima u klubu, mom saradniku Aljošu Višekroni, profesoru Pajkiću, Darku Trkulji. Plakete za sportski poduhvat godine primili su košarkaški reprezentativac Srbije i junak sa svjetskog prvenstva u Manili Boriša Simanić, kao i judo sudija Mladen Vuković, koji je na balkanskom prvenstvu spasio život takmičarki. Znači mnogo, eto, želeo bih da se zahvalim Vladi Republike Srpske i Glasu Srpske što su mi dodijelili ovako divno priznanje. Povratak u Republiku Srpsku, kakav je osjećaj? Osjećam se kao kod kuće, tu sam odrastao i uvijek je lijepo vratiti se među svoje ljude. Rezultati koje sportisti Republike Srpske postižu širom Evrope i svijeta su na ponos svih, ističe predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković. Naglašava da je na stručnom žiriju bio težak zadatak. Ja neću da sumnjam
da ste uradili ono što je najbolje i da ste evo jednog naslednika Božidara Vučurevića iz Trebinja glasili za najboljeg sportistu u 23. godini. Izbor najboljih sportista počeo je 1955. godine kada je grupa entuzijasta predvođena Limunom Papićem u tadašnjim Krajiškim novinama došla na ideju da izabere najbolje sportiste u prethodnih 365 dana. A sada je došlo vrijeme i za našu redovnu rubriku, a to je dnevni horoskop. Pa pogledajmo zajedno kako su nam to zvijezde naklonjene ovoga jutra. Ovan, posao. Prijatelji vam pomažu oko privatnog posla koji želite da pokrenete, ljubav. Želite da se osjećate kao tinejdžer, sve da vam bude lijepo i opušteno. Provodite se cijelu noć, ne razmišljate o posljedicama, zdravlje, liječite tegobe alternativom i bit će vam mnogo bolje. Bik, posao. Smislite nešto novo da biste osvježili svoj biznis. Ispoljavate kreativnost, mada malo konfuzno. Saradnici ne razumiju tačno šta vi želite, ljubav. Oni koji su sami uživat će u svojoj slobodi da nikome ne moraju polagati račun. Zdravlje, ruke bolne, ramena napeta, blizanci, posao. Blizanci prve dekade konačno mogu krenuti u konkretne poslovne razgovore. Do sada je sve teklo teško i usporeno. Ljubav, partner pokušava da uspostavi komunikaciju sa vama, vi se osjećate potpuno rasterećeno. Zdravlje, posjetite zubara. Rak, posao. Često se vezujete za osobe sa kojima radite, u ovom trenutku potrebno je biti pragmatičar, ljubav. Emotivni stres možete doživjeti ukoliko ste neko ko stalno traži podršku partnera. Zdravlje, strahovi vas obuzimaju. Love, posao. Nije potrebno da se previše emotivno vezujete za saradnike sa kojima ste u poslu duži period. Novac vam je važan, ali za dalje ulaganje, ljubav. Vaše emocije će biti probuđene od strane stare ljubavi ili je to prijatelj koji vam se uvijek dopadao. Zdravlje, koristite pozitivne vibracije ili duhovnu tehniku Reiki za iscjeljenje. Djevica, posao. Smanjite materijalizam u sebi, dovoljno ste jaki da svaki posao iznesete bez agresivnih metoda. Saradnja na poslu sa ovnom i jarcem. Ljubav. Imaćete priliku da svoju emociju dotirate na nivo zaljubljenosti, pokazivanju otvoreno ljubavi partneru što se rijetko dešava. Zdravlje, druga dekada ovoga znaka pati od nervoze i lošeg varenja. Vaga, posao. Ovaj dan, kao i ova nedjelja, su vam počeli bolje od prethodne. Puni ste optimizma. Rješavate sva poslovna pitanja sa lakoćom. Ljubav. Najbolji recept za ljubav je iskrena emocija. Danas je vi imate. Zdravlje. Vage vole sport. Škorpija, posao. Vjerujete ljudima koji su oko vas. Saradnja u inostranstvu sa bikom ili jarcem. Ljubav. Ukoliko ste žena škorpija, imat ćete dan za raspravu sa partnerom. Muška škorpija se sklanja od svih problema. Zdravlje. Ako pretjerate u poslu, problem kičme. Strijelac, posao. Drugi vole da rade sa vama. Zašto? Zato što ste odličan menadžer, privlačite novac i publiku. Ljubav. Imate predispoziciju za rad sa voljenom osobom. Ako se bavite muzikom ili prodajom rijetkih predmeta, možete očekivati dobru zaradu. Zdravlje, potrebna je detoksikacija organizma. Jarac, posao. Pretjerana briga o drugima, o saradnicima koji nisu previše vrijedni vas, može dovesti u lošu poslovnu situaciju. Ljubav. Ukoliko ste u braku ili vezi, partner može biti osjetljiv u predjelu stomaka ili grudi. Slobodni jarčevi imaju poznanstvo sa bikom ili ribama. Zdravlje. Jarac je snažan znak koji je izdržljiv. Ne bi bilo loše da se liječite alternativom. Vodolija, posao. Imate financijsko iznenađenje. Saradnja sa znakovima poput škorpije, vodolije ili strijelca su povoljni za dobar posao. Ljubav. Imate jaku seksualnu energiju, to će vas pogurati da budete aktivniji u detekciji partnera koji može odgovoriti na vaše zahtjeve. Zdravlje. Zdravlje popravljate raspoloženjem. Ribe, posao. Ne razmišljajte previše, već se pokrenite na novi posao koji vas čeka odavno. Ljubav. Sami ste i nije vam prijatno. Imate želju da pored sebe privučete jednu žestoku vodoliju. Zdravlje. Rasijenost, uspavanost, manjak energije vam neće pomoći da ojačate. Dragi gledalci, mi smo došli do samog kraja našeg druženja. Vjerujem da ste i ovog jutra uživali uz naš jutarnji program i želimo vam da nastavite u dobrom raspoloženju, da ostanete uz vašu Herceg televiziju, a mi se ponovo vidimo sutra u dobro poznatom terminu i donosimo vam nove teme. Želimo vam ugodan ostatak dana.